Dobar dan, danas ćemo raditi merenje džitera. Džiter, odnosno drmanje ili podrhtavanje, označava nestabilnost položaja impulsa digitalnog signala na vremenskoj osi. Džiter predstavlja kratkotrajnu promenu idealnog položaja karakterističnih delova, naročito prednje i zadnje ivice ili prolaza kroz nulu, digitalnog signala u vremenu. Džiter je ekvivalentan pojavi nepoželjne impulsne fazne modulacije, tako da na ovoj slici imamo gde je ilustrovana pojava džitera u obliku prosto periodičnog pomeranja probuganog impulsa u odnosu na vremenski položaj prednje ivice označene sa T0. Vidite, možete da pogledate sliku i sa slike da uočite te stvari koje su već naglašene. Kada džiter pređe određene granice tolerancije, dolazi do pogrešnog prepoznavanja, odnosno dekodovanja digitalnog signala. Zato je potrebno da se zna veličina džitera digitalnog signala, a takođe i ponašanje prenosnog sistema u pogledu džitera. Pojava džitera je uslovljena različitim uzrocima. Ako je, na primer, slobodna učestanost regeneratorskog takt oscilatora različita od nominalne učestanosti, ali se sinhronizacija impulsa regenerisanog digitalnog signala i ako impulsni signal koji treba da se regeneriše sadrži više nivoa nula, onda će se učestanost takt generatora menjati dok se ne pojave impulsi koji vrše i sinhronizaciju. Džiter se pojavljuje u digitalnim multipleksu kada treba da se kombinuju nesinhronizovani ulazni signali. Spoljne smetnje, kao što su termički šum, šum usled refleksije i preslušavanje, takođe utiču na pojavu džitera. Po načinu manifestacije u vremenskom domenu razlikuju se slučajni i sistematski džiter. Slučajni, stohastički ili nesistematski džiter predstavlja kolebanje nultog prolaska, odnosno pomeranja vremenskog položaja prednje ivice impulsa kod koga se ne može utvrditi određena zakonitost. Slučajni džiter nastaje pod dejstvom unutrašnjih i spoljašnjih signala i slučajnih smetnji kojima je digitalni signal izložen. Džiter nastao u procesima multipleksiranja i demultipleksiranja većeg broja digitalnih signala poprima slučajan karakter. Na prenosnom putu se nesistematski džiteri pojedinih deonica sumiraju po snazi. Sistematski džiter je vremenska nestabilnost impulsa gde se može utvrditi određena pravilnost, odnosno zakonitost pojave. Sistematski džiter nastaje pre svega zbog nesavršenosti i regeneracije digitalnih signala i preslušavanja. Sistematski džiter se može predstaviti u obliku vremenske i frekvencijske funkcije. Kao i u slučaju signala, ove funkcije su međusobno povezane. To su neodređene Fourierove transformacije. Sistematski džiteri se na prenosnom putu sumiraju direktno po amplitudi. Za merenje i analizu džitera kod PCM sistema definišu se određeni parametri. Najosnovnije su dozvoljena ulazna i izlazna vrednost i prenosna funkcija džitera. Dozvoljena ulazna vrednost džitera predstavlja odstupanje impulsa na ulazu digitalnog sistema koje ne izaziva greške u toku prenosa. Tipična karakteristika dozvoljenih ulaznih vrednosti džitera data je na ovoj gore slici. Ovo je povezano sa mogućnostima sinhronizacije i regeneracije digitalnih signala koji su svakako veće u slučaju većih perioda, odnosno nižih učestanosti. Izlazni džiter predstavlja karakteristiku čitavog sistema u pogledu generisanja džitera. Kod merenja se pravi razlika između izlaznog džitera, bez ulaznog džitera i izlaznog džitera koji je prisutan u realnim uslovima. Prenosna funkcija džitera se predstavlja kao odnos izlaznog i ulaznog džitera i daje frekvencijsku karakteristiku džitera za mreže sa dva pristupa. Načini merenja džitera su usaglašeni preporukama CCIT-a, koje daju granice dozvoljenih vrednosti džitera kod pojedinih sistema. Najjednostavniji način merenja džitera se sastoji u prikazivanju digitalnog signala pomoću osciloskopa. Pri tome se sinhronizacija, odnosno okidanje, triggering, može ostvariti ulaznim ispitanim signalom bez džitera ili definisanim džiterom. U ovom slučaju se ispoljava sopstveni džiter, a u drugom se meri sadržaj prenesenog džitera. Mada je postupak jednostavan, ne postižu se zadovoljavajuća tačnost merenja. Vidimo na slici
prikazana je blok šema jednog instrumenta za merenje džitera, dakle džitermetar. Instrument meri džiter jednog takta koji se može dobiti od generatora. Ako takt nije na raspolaganju, koristi se interni takt koji se generiše u referentnom takt oscilatoru instrumenta. Fazni diskriminator uporedi merni takt sa referentnim taktom i na izlazu se daje napon, ukoliko se ovi razlikuju. Niskofrekventnim filtrom, čija se gornja granična učestalost može menjati u opsegu od nekoliko desetina do nekoliko stotina kHz, ograničava spektar džitera. Indikator može pokazivati vršne ili efektivne vrednosti. Za spektralnu analizu se umesto indikatora može priključiti selektivni voltmetar, odnosno nivometar. Ovim instrumentom se pre svega određuju osnovni ili sopstveni džiter uređaja na čime izlazu signal bez džitera. Da bi se odredila prenosivost džitera i džiter izvan prenosa, potreban je modulator, odnosno generator džitera. Tako, na ovoj slici se to vidi. Način merenja je prenosne funkcije džitera ili dozvoljenog ulaznog džitera. To je na ovoj drugoj slici. Onda pored toga, za ispitivanje dozvoljenog ulaznog džitera i prenosne funkcije džitera potreban je džiter generator pred koji se stavljaju strogi zahtevi. On treba da ima mogućnost da proizvede signal relativno visoke devijacije džitera za slučaj testiranja dozvoljenog ulaznog džitera. Nasuprot ovom, ako se meri prenosa karakteristika džitera, ovaj generator treba da ima veoma mali sopstveni džiter. Zahtevi koji se odnose na instrument za merenje džitera su slični. Visoke vrednosti džitera treba da se mere na niskim učestanostima, dok na višim učestanostima na tačnost merenja ne sme da utiče unutrašnji džiter instrumenta. Džiter se izražava preko devijacije, još više kao prekoračenje određenih granica pri kojima dolazi do bitske greške pri prenosu. Testirani uređaj može da bude jednostavni regenerator, kompleksni uređaj za multipleksiranje i demultipleksiranje višeg reda ili digitalni deo PCM veze. Za domaći zadatak imate definisati džiter, kako je izvršena podela džitera po načinu manifestacije u vremenskom domenu, da definišete slučajni, stohastički ili nesistematski džiter, da definišete sistematski džiter džitera, definisati dozvoljenu ulaznu vrednost džitera, definisati prenosnu funkciju džitera i objasniti princip merenja džitera.